Što nas je najgolemi od pankera u Makedonija. Što će ni kaži za pankerite u Makedonija? Ajde. Ne normalni se, što sad kažeš? Što se? Budali. Ете, što mislят za pankerive u Makedonija? Su prekrasni deca, mnogo mi je žal što ne organiziraат nešto poviše za njih da se družat, da se sakaat. Gledaš, a ovoj dečko se srami da kaže za pankeri. Što ti kažem džavlje za njih? Ne se точни. Кое ме не се точни? Градот го испишуваат. Што го испишуваат градот? Па тебе ти испишуваат. И мене ме испишуваат.